Eselamu alejkum i dobro večer. Gledate vijesti. Uskoro u Kaknju izgradnja zgrade za smještaj izbjeglica. Od početka godine prikupljeno 173 miliona konvertibilnih maraka više prihoda. Sindikat anketira građane o pravima radnika. Kakanjec Senad Bajrić prenosi svoja iskustva sa najviših vrhova svijeta. Na prijedlogu Službe za privredu, urbanizam i zaštitu okoline, Općinsko vijeće Kakanj usvojilo je izmjene i dopune urbanističkog plana Kaknja od 2011. do 2026. godine. Ovom odlukom predviđena je gradnja stambeno-poslovne zgrade u kojoj će biti smještena izbjegla lica koja žive u Kaknju. Izmjena prostornog plana odnosi se na parcelu iza trgovačkog centra Robot na koji će se graditi nova zgrada, stambena zgrada vrijednosti 1 milion konvertibilnih maraka sa 20 stambenih jedinica i sredstva za istu su obezbijeđena od strane Federalnog ministarstva za izbjeglice i raseljena lica i potrebno je bilo izmijeniti samo dio prostorno-planske dokumentacije na toj parceli kako bi dalje pristupili poslovima i u ovoj godini će sigurno biti ishodovane sve potrebne saglasnosti i moguće i početak radova na toj zgradi. Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine je od početka godine prikupila 2 milijarde 234 miliona konvertibilnih maraka, što je za 173 miliona više nego u istom periodu prošle godine. Plan za ovu godinu je da bude prikupljeno 7 milijardi 342 miliona konvertibilnih maraka, odnosno 300 miliona više u odnosu na prihode planirane u prošloj godini. Imajući u vidu znatno nižu stopu rasta BDP-a i privrede u cjelini u odnosu na rast prihoda, možemo reći da je znatan dio takozvane sive zone prešao u realnu ekonomiju, rekao je direktor Uprave za indirektno oporezivanje Miro Đakula. Naglasio je da se na posebnom podračunu jedinstvenog računa nalazi 64,5 miliona konvertibilnih maraka, a taj račun će biti još veći kada na njega budu prebačena sredstva prikupljena u aprilu. Riječ je isključivo o namjenskim prihodima za izgradnju autoputeva, izgradnju i rekonstrukciju ostalih puteva u Bosni i Hercegovini. Đakula je istakao da od Uprave za indirektno oporezivanje zavisi fiskalna stabilnost svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. On je podsjetio da je Uprava za indirektno oporezivanje u prošloj godini izvršila 10.695 poreskih kontrola, a naknadno utvrđene obaveze prema rješenjima inspektora iznosile su 91,5 miliona konvertibilnih maraka. Izdato je ukupno 2.979 prekršajnih naloga, po kojima je tokom prošle godine naplaćeno ukupno 7 miliona konvertibilnih maraka. Đakula je najavio još oštrije kontrole za poreske obveznike koji pokušavaju zaobići zakonski definisano poslovanje i plaćanje obaveza. U organizaciji Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, a povodom obilježavanja Međunarodnog praznika rada, u Zenici je upriličeno druženje i razgovor sa građanima Zenice, podjela promotivnog materijala i anketiranje na temu koliko se poštuju moja osnovna radnička prava. Potpredsjednik Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine Selvedin Šatorović poručio je da 1. maj za razliku od dosadašnje tradicije koja podrazumijeva roštiljanje i izlazak u prirodu, treba biti dan kada će radnici iskazati svoje nezadovoljstvo ekonomsko-socijalnim položajem i radnopravnim statusom, kao što je to u svim državama slučaj. Za sutra je planirano druženje predstavnika sindikata i radnika ArcelorMittala. Iz javnog preduzeća Grijanje korisnike usluga sistema daljinskog grijanja u Kaknju obavještavaju da je danas posljednji dan 32. sezone funkcionisanja sistema grijanja u Kaknju. Redovnim platišama ovo javno preduzeće zahvaljuje na ukazanom povjerenju. Korisnike koji imaju dugovanja pozivaju da dugovanja izmire do 31. maja i tako izbjegnu plaćanje sudskih taksi i troškova zateznih kamata. Javno preduzeće Grijanje će nakon isteka ovog roka biti prinuđeno pokrenuti tužbene postupke prema dužnicima. Senad Bajrić, član planinarskog društva Bobovac Kakanj, nedavno je boravio na Andama, najvišim vrhovima Južne Amerike. Tim povodom Bajrić je održao prezentaciju za sve planinare i prenio im svoja iskustva sa ovog interesantnog putovanja.
Senad Bajrić je član planinarskog društva Bobovac Kakanj. Planinar je već 18 godina i popeo se na skoro svaki značajniji vrh u Bosni i Hercegovini, ali i u inostranstvu. Bajrić je zajedno sa ekspedicijom iz Srbije učestvovao u pohodu na najviše vrhove Južne Amerike Ande, a ukupan pohod je trajao 18 dana. Ukupan pohod je trajao 18 dana. U okviru toga smo penjali tri veća planinska vrha. To su planine Nevado Mateo u Peru, Pico Austrije u Boliviji i Huayana Potosi u Boliviji. Huayana Potosi, dakle, to je bio zadnji uspon koji smo penjali, planina je visoka 6088 metara. Kada se nalazite na tim visinama, važi neka druga pravila. Vaš organizam funkcioniše pod nekim drugim uslovima. Izloženi ste takozvanoj visinskoj bolesti, o čemu se radi na tim visinama, imate puno manje kiselnika. Za svakog planinara veoma je važan svaki korak koji vodi prema vrhu, a poseban je osjećaj kada se savlada uspon. Svaki korak vi koji napravite od samih priprema koji traje nekoliko mjeseci unaprijed, pa do samog dolaska na tu lokaciju, pa svaki korak vam je interesantan, dakle, a vrh je nešto posebno, osjećate se zaista posebno. S obzirom da je ovaj planinar od 52 vikenda u godini, njih 50 na planini, pitali smo ga da li planira u narednom periodu još neki ozbiljni pohod. Za sad ne mogu ništa reći, jednostavno se neke stvari poklopi, nešto klikne u vama i vi kažete želim da negdje idem. U planinarskom društvu Bobovac su iskazali veliko zadovoljstvo zbog uspjeha njihovog člana. Nadalje najavili su da će prigodnim programom obilježiti 60 godina postojanja i rada ovog društva. Ovih dana pripremam jednu radnu grupu koja će osmisliti i pripremiti termin i vrijeme kad će se obilježiti 60 godina društva, najvjerojatnije na našem izletištu, odnosno možemo reći sportsko-rekreacionom centru Bočica. Na kraju su iz planinarskog društva Bobovac poručili da skoro svakog vikenda organizuju određene pohode za sve one koji vole prirodu i planinarenje. Muslimani širom svijeta večeras obilježavaju Lejletul Berat, jednu od četiri mubarek noći u hidžretskom kalendaru. Ova noć se u našim krajevima obilježava prigodnim programima i aktivnostima. Doživljava se kao najava nadolazećeg mjeseca posta mubarek Ramazana. Predaje kažu da je ova mubarek noć u kojoj meleci počinju pisati sudbinu čovječanstva i svakog čovjeka pojedinačno za narednu godinu, a u tradiciji bosanskih muslimana poznata i kao noć oprosta sudbine i želja. I na području Međlisa Islamske zajednice Kakanj prigodnim predavanjima i programom obilježit će se Lejletul Berat. Iz Islamske zajednice preporučuju da se dan poslije Lejletul Berata posti. U toku su radovi na autoputu A1 na poddionicama Drivuša Klopče i Klopče Donja Gračanica. Iako se završetak prvi poddionice očekuje uskoro, rokovi za završetak radova vrijednosti oko 150 milijuna eura zbog izuzetno zahtjevnog terena bit će produženi. Osigurana su kreditna sredstva u iznosu od 50 milijuna eura i za završnu poddionicu ove zaobilaznice. Nakon provedene procedure javne nabavke, načelnik općine Tešanj, direktor Doma zdravlja i direktor firme Tehnopromet potpisali su ugovor za prvu fazu gradnje ambulante u mjesnoj zajednici Piljužići. Vrijednost ugovora je 80.000 konvertibilnih maraka, a projekat se financira sredstvima općine Tešanj i Doma zdravlja. Završetkom prve faze radova bit će obezbijeđena dodatna sredstva za nastavak druge faze i očekujemo da ćemo do kraja 2018. godine imati završenu ambulantu u Piljužićima. Procijenjena ukupna vrijednost projekta je 120.000 konvertibilnih maraka, rekao je općinski načelnik Suad Huskić. Nakon odluke općine Visoko da od ove godine permanentno zatvori za saobraćaj dionicu puta od ulaza u tunele Ravne do izletišta Ravne, pristupilo se realizaciji tog kompleksnog projekta. Određena je trasa koja će zamijeniti postojeći uski put. Očekuje se da prva dionica novog puta bude spremna za asfaltiranje tokom maja mjeseca. Predviđanja su da u mjesecu junu stupi na snagu općinska odluka o zatvaranju za saobraćaj dijela puta od tunela Ravne do izletišta Ravne. U vijestima toliko. Hvala na pažnji. Doviđenje.